nalazimo se na proizvodnoj parceli u Obrovcu, gde je jesenas zasnovan semenski usev pšenice sorte Simonida. Predsetveno je rađen Timakov Duo Fertil Top 38, to je đubrivo sa naglašenim sadržajem fosfora i izbalansiranim sadržajem azota, sumpora i magnezijuma. Primenjuje se na zemljišta koja su srednje ili dobro obezbeđena sa kalijumom. Zahvaljujući dodacima koji se nalaze u Duo Fertilu Top 38, biljke su dobro ukorenjene i imaju kontinuirani period ishrane tokom čitave vegetacije. Preduslov je ovdje bila soja, redukovana je obrada, znači bilo je tanjirano, bez oranja, i predsetveno je bačen Timakov osnovno đubrivo 38, top 38, i urađeno je na proleće dve prihrane ureom polovinom februara i anom polovinom marta. Evo, kao što možete vidjeti, kao što sam malo pre rekao, pšenica koja je rađena sa Duo Fertilom Top 38, kakav je njen korenov sistem, porast i kakva je pšenica koja nije rađena sa Duo Fertilom Top 38. Evo možemo da vidimo na dva mjesta ima gdje rasipač nije uhvatio dovoljnu širinu i bukvalno je pšenica ostala, taj deo zemljišta je ostao gladan. I pšenica koja je posijana na tom delu, vidi se da je niža i da je lošije razvijena. Jednostavno, lošije kondiciji, manja je, svetlija je boja. Bukvalno vidi se da je lošije. Poučen iskustvom iz soje sa folijarnim đubrivom, rešio sam da odradim i tretman u pšenici. Prihranom, Timakovom, tečnim đubrivom, multigram. Danas primenjujemo Timakov multigram kompleks, to je tečno folijarno đubrivo, sastava azot fosfor 12-4 plus svi neophodni mikroelementi, aminokiseline i biljni stimulatori. Cilj ovog tretmana je da dobijemo što duži primarni klas, znači idemo na izduženje primarnog klasa i da dobijemo što ujednačenije sekundarne klasove. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.